U prepunoj sali Doma kulture u Tutinu nosilac liste Muamer Zukorlić BDZ Sandžak o vrijednosti koje, kako kaže, željan ne samo Balkan. U historiji i tradiciji naglašava dobro je poznato da se iz svađe izlazilo ili osvetom ili pomirenjem. Ovo prvo poručuje ne stavlja tačku na svađu, već samo otvara novi krug. Samo oni koji su bolji, oni imaju snage da progutaju gorko i da se pomire. I mi jesmo razvili taj barjak prevashodno da bi stavili tačku na podjele i svađe u Sandžaku, među Bošnjacima. Ali isto tako vjerujemo da je pomirenje vrijednost koje je žedan cijeli Balkan i cijela zemaljska kugla. Kada dođu na vlast, obećava Zukorlić, neće biti pravljena razlika između onih koji su glasali za ovu ili neku drugu opciju. Onaj koji dođe na vlast mora da se ophodi pozitivno i pravično. Svi mi imamo pravo na stranački odnos do izbora. Nakon što si izabran, ti nisi više samo predstavnik onih koji ste glasali, već si predstavnik cijelog naroda. Ovdje poručuje, nije u pitanju obična partijska politika, već borba da se sačuva posljednje što je ostalo od vrijednosti naroda i opstanka.